Dobar dan, poštovani gledaoci. Bosna i Hercegovina je napravila napretke u provedbi reformske agende, izjavio je ovo danas komesar za proširenje Europske unije nakon sastanka sa državnim i entitetskim premijerima. Johannes Hahn kaže kako konkretni rezultati reformi građanima ne mogu uvijek biti vidljivi, ali da će ih uskoro osjetiti. Reforme se u Bosni i Hercegovini posljednjih mjeseci intenzivno provode. Na početku mogu biti bolne, ali uskoro će poboljšanja osjetiti BH građani. Već su postignuti određeni pomaci. Podsjećam na usvajanje pravilnika o cijeni lijekova, zahvaljujući čemu je za 10-20% smanjena cijena lijekova. U kantonu Sarajevo za 20% se povećao broj novoregistrovanih poslovnih subjekata, što je važno za jačanje privatnog sektora. U entitetima je povećano zaduživanje kod banaka za 20%, zahvaljujući manjim kamatnim stopama. Reforme poput ovih, smatra predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Vizdić, privući će investitore što će poboljšati ekonomske prilike u zemlji, a to će se pozitivno odraziti na građane. Mi želimo da gradimo puteve, u tom smislu Bosna i Hercegovina je predložila veliki broj projekata koji su upućeni ka nadležnim institucijama u Evropskoj komisiji, Evropskoj uniji i očekujemo da će dio tih projekata vrlo brzo biti odobren, odnosno da će na samitu u Trstu dio projekata biti odobren. Ipak najteže i za građane najbolnije reforme provode entiteti. Danas je naravno glavna tema bile reforme gdje smo, šta smo uradili, kakvi su rezultati i gdje idemo, uz definiranje šta su to poteškoće i šta je to što nam je potrebno eventualno pomoć na putu tih reformi. Dakle, mi smo u Republici Srpskoj za sav ovaj period, a tu govorim i o onom što spada 17. godinu koja je tek počela i 18. godinu, dakle, završili 55% svih aktivnosti. Dakle, sve one koje su bile predviđene i započeli neke i unaprijed. Na kraju, entitetski premijeri su naglasili da su zadovoljni odnosom koji su entiteti međusobno uspostavili i da će u buduće užurbano raditi na provedbi reformi koje će u konačnici koristiti svim građanima. Regionalna saradnja je obaveza i sudbina. Jedna je to od poruka panel diskusije Izazovi proširenja i regionalna saradnja. Diskusiju je na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu organizovala Vanjsko-politička inicijativa Bosne i Hercegovine, a učestvovali su i političari iz regiona. To je nekakav, da kažemo, kontinuitet. Kontinuitet onoga što je juče bilo na sastanku premijera i kontinuitet jednog općeg regionalnog pristupa koji ima zajednički cilj, a to je buduće članstvo svih zemalja regiona u Evropskoj uniji. Mi smo tu da reafirmišemo put zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Tu smo između ostalog da pokažemo da još uvijek oko proširenja, makar u regionu, ima pozitivnog duha usprko svim poteškoćama koje trenutni politički i društveni kontekst sa sobom nose u gotovo svim zemljama regiona. Bosna i Hercegovina je civilizovana država i jučerašnjom organizacijom je dokazala da dobrom koordinacijom i saradnjom rizika za sigurnost nema, poručuje to državni ministar sigurnosti Dragan Mektić. Ministar se obrušio i na Milorada Dodika. Molio je, kaže predsjednik Republike Srpske Vučića, za sastanak, a za zvanični Beograd Dodik je, kaže, nepoželjna osoba. Nije Mektić ostao dužan ni hrvatskoj predsjednici, koja je ponovo izjavila da u Bosni i Hercegovini dolazi do rasta ekstremističkih grupa. Jučerašnji samit prošao je bez jednog incidenta. Na taj način Bosna i Hercegovina je poslala poruku svijetu da je dobar domaćin, ali i država koja ima kapacitete za organizaciju ovakvih događaja. Zbog toga je bilo juče jako značajno da cjelokupnom regionu, cjelokupnom Evropskoj uniji i svim zemljama dalje izvan Evropske unije pošaljemo jednu jasnu poruku da je Bosna i Hercegovina civilizovana država, da ovdje se poštuju, vrijede, uvažavaju svi demokratski principi. Ministar sigurnosti je otkrio novinarima da je premijer Srbije Aleksandar Vučić nakon velike molbe pristao na sastanak s Miloradom Dodikom. Kako je rekao, za 16 minuta su uspjeli, kako Dodik navodi, razgovarati i o bolnici u Kasindolu, izgradnji mostova, novim radnim mjestima. Po ovom sve što on jučer govorio, kada je bio naslav kod njega dva dana, najmanje, pa sve to o tome pričali. Mektić tvrdi da je Dodik nepoželjan za zvanični Beograd. Milorad Dodik je jedna vrsta persona non grate osobe kod državnog i političkog rukovodstva u Srbiji. I samo na ovakav način, kao što se juče sastao s njim, zapomaganjem, kukulekanjem
i ne znam već na koji način ovaj se sažalio, naišao tu kraj njega, navratio malo, čak nije, evo, ignorisao je tu i novinare, odletio ovaj, onda poslije dočepo se mikrofona pa pričao kao da su bili 7 dana ovdje. Poručio je Miloradu Dodiku da je njegova politička karijera završena. Dolazi druga faza, a druga faza je utvrđivanje odgovornosti za pljačku i sav kriminal pomoću koga je Republika Srpska dovedena na ivicu siromaštva i nevicu siromaštva, i zato predlažem mu da se bavi ovom drugom fazom koja... Mektić je odgovorio i hrvatskoj predsjednici. Kako kaže, ona u Hrvatskoj priča jedno, a kad dođe u Bosnu i Hercegovinu drugo. Mi sa hrvatskim obavještajnim i bezbjednostnim službama imamo izuzetno dobru saradnju, online direktnu saradnju, i uopšte u našim komunikacijama i u našim zajedničkim procjenama i analizama mi nemamo takve zaključke međusobno. Odakle crpi sad ona takve zaključke ili takve konstatacije, meni zaista nije poznato. A pogotovo mi je čudno otkud sad problem migracija nadodat na sve ovo, kad mi uopšte sa migracijama nemamo problema. Odgovarajući na daljnja novinarska pitanja, ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine potvrdio je da se vodi ponovna istraga protiv Nikole Špirića, i to 1000 puta ozbiljnija nego prijašnja. Nacionalni identitet, jednakopravnost, ali i uloga hrvatskog naroda na evropskom putu Bosne i Hercegovine pitanja su na koja se drugog dana naučno-stručnog skupa Hrvati Bosne i Hercegovine, nositelji evropskih vrijednosti, nastojao dati odgovor. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović ocjenjuje kako je skup dao dobru osnovu na temelju koje će se voditi razgovori o budućnosti Bosne i Hercegovine. Na upit da komentariše navode kako će se na skupu u Neumu proglasiti treći entitet i revitalizirati Herceg Bosna, Čović je kazao kako se radi isključivo o naučnom skupu. Osnova skupa je, kao što smo rekli na početku, bila vrlo jasna znanstvena norma koja u osnovi definira jedan jasan strateški pravac djelovanja unutar Bosne i Hercegovine, primarno predstavnika hrvatskog naroda. Što se mene osobno tiče, dobio sam, jer sam pratio i pročitao sve radove i pratio izlaganje i komentare, vrlo jasan sadržajan osnov da možemo kompetentno sa našim prijateljima razgovarati o budućnosti odnosa u Bosni i Hercegovini, ali opet ne podcijenimo, ovo je primarno znanstveni skup. Položen je kamen temeljac za izgradnju mosta Svilaj. Ovo su simbolično uradili komesar za evropsku politiku susjedstva i pregovore o proširenju Johannes Hahn, predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić, ministar prometa i komunikacija Esmir Jusko te Oleg Butković, ministar mora, prometa i infrastrukture Republike Hrvatske. Radi se o velikom infrastrukturnom projektu na koridoru 5C kojim će se povezivati Bosna i Hercegovina i Hrvatska. Most kod Svilaja, dužine 640 metara i širine 29 metara, imaće po 3 trake u oba smjera. Izgradnju zajednički putem EU fondova finansiraju Bosna i Hercegovina i Republika Hrvatska. Građani Bosne i Hercegovine neće ostati bez pasoša, potvrdio je to ministar civilnih poslova naše zemlje Adil Osmanović. Uspješno završavamo tendersku proceduru i sve se privodi kraju. 20. marta bit će potpisani sporazumni ugovor sa istom kompanijom s kojom se do sada radilo, te će 21. i 22. marta biti nastavljena procedura izdavanja pasoša, kazao je Osmanović. U posljednje 3,5 godine iz Bosne i Hercegovine je iselilo 90.000 ljudi, istaknuto je na konferenciji Iseljavanje građana iz Bosne i Hercegovine, posljedice ilegalnih odlazaka. Samo u 2016. godini evidentirano je 16.000 odlazaka. Unija za održivi povratak i integracije Bosne i Hercegovine najavila je pokretanje kampanje o zaustavljanju odlaska mladih ljudi, a planiran je obilazak i 36 opština u Bosni i Hercegovini. Ljudi koji su jednostavno mislili da mogu živjeti na svojim prostorima, oni će zasigurno u narednom periodu dobiti od nas preko mladih ljudi, preko volontera, i ćemo u sve mjesne zajednice gdje smo mi locirali, odakle ljudi odlaze, razgovarati s njima i evidentirati socijalne slučajeve. Jer na taj način mi ćemo preko međunarodnih organizacija lobirati za siromašne. Znam ljude koji su odlazili, prodavali imovinu, krave, motokultivatori i svašta nešto, da bi otišli
tu se pojavljuju i neki mešetari koji obećavaju kule i gradove dok oni ne priđu tamo, odvedu ih do azilanskih centara i tu se završava sva ta priča. Skupština Tuzlanskog kantona sinoć je promijenila zakon o visokom obrazovanju i smijenila rektora i upravu univerziteta. U narednih 6 mjeseci superviziju nad univerzitetom vršit će Skupština. Po novom zakonskom rješenju, odnosno članu 9 ovog zakona, rektor univerziteta u Tuzli kao i predsjedniku i članovima upravnog odbora koji su zatečeni na dužnosti na dan stupanja na snagu ovog zakona, prestaje mandat. S obzirom da imamo krizu menadžmenta, mi to, dakle, jedini način kako da to uradimo jeste taj. Znači da napravimo privremena tijela koja će birati skupština. Privremena tijela će, dakle, birati skupština u toku tih 6 mjeseci, će se vjerovatno, znači, ova stvar oko izvještaja i rektorata i vlade i ministarstva unutrašnjih poslova dovesti, znači, do kraja i mi ćemo jednostavno na ovakav način stabilizirati i djelovanje vlade i rad univerziteta. Sada već bivši rektor univerziteta kaže da je smijenjen iz čisto političkih razloga. Nije poštovao odluke i zahtjeve stranke koja ga je i postavila na ovo mjesto. Kada se usprotivio, počele su prijetnje i pritisci, što je i dokumentovao SMS porukama. On dodaje da je na Tuzlanskom univerzitetu sinoć upaljen mrak. Sa ovim izmjenama, apsolutno, znači sad više se ne zadržava na rektoru, nego apsolutno preuzimaju punu kontrolu nad univerzitetom i nema A od autonomije. Ovo je poražavajuće, univerzitet u Tuzli ide u totalni mrak. Iz Unije studenata koji su u ovoj predstavi komično-tragičnog karaktera imali sporednu ulogu, kažu kako je situacija oko ove visokoškolske ustanove najviše naštetila njima. Nismo za takav, evo ako vam pitate lično moj stav i mišljenje, da nismo za takav nastup prema akademskoj zajednici i prema studentima. U samim ovim izlaganjima vidjeli smo da mnogi opet na kraju stavljaju studente. Mi lično mislimo da su ovdje ratovi pojedinaca i ratovi za fotelje i borba upravljanja tim nekim sredstvima, ali nažalost u tim ratovima najviše mi kao studenti trpimo. Prvi čin cirkusa na Tuzlanskom univerzitetu je završen na način da je smijenjen rektor i uprava univerziteta. Drugi čin tek počinje jer će univerzitetom upravljati skupština, to jest Stranka demokratske akcije koja čini okosnicu vlasti. Izricanje presude Ostoji Stanišiću i Marku Miloševiću za genocid u Srebrenici, koje je bilo zakazano za danas, odgođeno je za 31. mart. Proces je trajao više od 4 godine. Stanišić je bio komandant, a Milošević zamjenik 6. bataljona Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske. Sudi im se za ubistvo oko 800 Srebreničana u julu 1995. godine na brani kod Zvorničkog sela Petkovci. 9 bivših pripadnika Hrvatskog vijeća obrane izjasnili su se u sudu Bosne i Hercegovine da nisu krivi za zločine protiv čovječnosti ratnih zarobljenika srpske nacionalnosti na području Orašja 1992. i 1993. godine. Tužilaštvo tereti Đuru Matuzovića, Ivu i Tadu Oršolića, Marka Dominkovića, Nedića, Marka Blažanovića, Matu i Antu Živkovića te Stjepu Đurića za ubistva, zlostavljanja i silovanja. Biznismen i predsjednik kantonalnog odbora ASDA Zeničko-Dobojskog kantona Refik Kurgaš, koji je uhapšen jučer u Visokom, osumnjičen je za spolni odnos sa 13-godišnjom djevojčicom. Potvrđeno je to iz tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona. Kurgaša je danas ispitao postupajući tužilaca. Opštinskom sudu u Zenici upućen je prijedlog za određivanje mjere pritvora u trajanju od 30 dana. Ako se navodi optužnice potvrde za Stranku demokratske aktivnosti Bosne i Hercegovine, Refik Kurgaš je završio svaku političku karijeru i zauvijek izgubio svako poštovanje, poručuju iz ASDA. Adnan Konjo, koji je bio blagajnik u Sarajevo Gasu, a kojem se sudilo u kantonalnom sudu u Sarajevu zbog krivičnog djela pronevjere u službi, prvostepenom presudom osuđen je na 3 godine zatvora. Konjo se optužnicom tereti da je u periodu od 14. do 31. augusta 2012. godine prilikom naplate računa novac od 4.334 korisnika prirodnog gasa prisvojio sebi i to u iznosu od 121.639 maraka. Na plaćene račune uredno je stavljao pečat preduzeća i svoj potpis kao potvrdu da je Sarajevo gasu izvršena uplata.
Agrokor je dobio dodatnih 300 miliona eura kredita koji bi kompaniji trebali biti dovoljni za plaćanje svih dospjelih obaveza prema dobavljačima. Ovakav razvoj događaja mogao bi barem malo olakšati situaciju u kojoj se zatekla najveća hrvatska privatna firma. Iz Agrokora danas navode kako nemaju dospjelih obaveza prema državi. Agrokor godišnje hrvatskoj državi plaća 3 milijarde kuna poreza, od čega više od polovine ide na PDV, nakon toga veći dio na doprinose, dok je ostatak porez na dobit. Konstrukcije da smo dužni 6 milijardi kuna značile bi da 2 godine nismo platili državi porez, navode iz Agrokora. Crnogorsko specijalno tužilaštvo osumnjičilo je lidere Demokratskog fronta Andriju Mandića i Milana Kneževića da su dio kriminalne grupe koja je u oktobru prošle godine pripremala nasilan upad u skupštinu, preuzimanje vlasti i hapšenje tadašnjeg premijera Mila Đukanovića. Mandić i Knežević su početkom prošle godine postali članovi kriminalne organizacije koju su na teritoriji Crne Gore, Rusije i Srbije oformila dvojica ruskih državljana, tajni agenti Eduard Širokov i Vladimir Popov. Navodi se da je svaki član grupe ima unaprijed određen zadatak i ulogu, te da su čelnici DF-a prihvatili plan Rusa koji je podrazumijevao i ubistvo najviših predstavnika Crne Gore. Američka politika strateškog strpljenja sa Sjevernom Korejom je završena i Sjedinjene Američke Države razmatraju novi spektar diplomatskih, ekonomskih i sigurnosnih mjera. Na stolu je i opcija vojne akcije protiv Pjongjanga, izjavio je to američki državni sekretar Rex Tillerson tokom posjete Južnoj Koreji. Doputovao je iz Japana, a posjetio je i zonu koja razdvaja dvije Koreje. U Unioni je održan žeb četvrtfinalnih parova za Ligu prvaka i Evropsku ligu u nogometu. U okviru Lige prvaka Atletico će igrati protiv Leicester City-a, Borussia Dortmund protiv Monaka, a žebom je odlučeno da preostala dva duela budu istinski derbi mečevi. Bayern će igrati protiv Reala, a Juventus protiv Barse. Prvi mečevi na rasporedu su 11. i 12. a revanši 18. i 19. aprila. Finale Lige prvaka bit će odigrano 3. juna u Cardiffu. Evropska liga u nogometu je također došla do četvrtfinala, a kuglice su odlučile da u ovoj fazi takmičenja Anderlecht igra protiv Manchester Uniteda, Celta protiv Genka, Kolašinac će sa svojim Schalkeom na Megdan Ajaxu, a najzanimljiviji duel će vjerovatno imati Lyon i Bešiktaš. Sutra je na rasporedu posljednje 22. kolo regularnog dijela Premijer Lige Bosne i Hercegovine, nakon kojeg se liga dijeli na dvije grupe po 6 timova, ligu za prvaka i ligu za opstanak. Iako se već zna ko će u koju grupu, bit će odigrano nekoliko zanimljivih mečeva. Sloboda će na tušnju gostiti za Huktalo Sarajevo, dok će u drugom derbiju ovog kola na Grbavici igrati Željezničar i Radnik. Čelik će na Bilenom polju ugostiti ekipu Mladosti, Široki je domaćin Olimpiku, Zrinski će lidersku poziciju pokušati da sačuva sa nova 3 boda na svom terenu protiv Meta Legea, dok će Vitez ugostiti ekipu Krupe. Vremenska prognoza, posljednji sadržaj Dnevnika u 17. Hvala na pažnji, doviđenja.